Kao i svake godine, u susret 1. septembru, Zavod za učbenike je blagovremeno pripremio, odštampao i objavio učbenike za sve uzraste i nivoe obrazovanja. Treba svakako reći da smo vodili računa o tome da se cene učbenika zadrže na prošlogodišnjem nivou, tako da u knjižarama Zavoda učbenici za školsku 2016-17 se mogu kupiti po prosečnoj ceni od 650 dinara. Zbog velikog interesovanja, naše knjižare će subotom raditi produženo u periodu od 27. augusta do 20. septembra. Ono što je novina ove godine jeste potpisivanje memoranduma ili sporazuma između Zavoda za učbenike, predstavnika nacionalnih saveta nacionalnih zajednica i ministra prosvete koji je bio u martu mesecu, gospodina Verbića. Na osnovu tih sporazuma, Zavod za učbenike se obavezao da odštampa nedostajućih 100 učbenika za predstavnike nacionalnih zajednica i treba reći da pored 510 naslova koje smo štampali do sada za, da kažemo i koga, za bugarsku nacionalnu manjinu, mađarsku, rumunsku, slovačku, albansku i rusinsku, pridružili su nam se i hrvatska i bošnjačka nacionalna zajednica. Kao što vam je poznato, Zavod za učbenike, osim kvalitetnih učbenika, objavljuje i izuzetna dela u oblasti trećeg kataloga ili van učbeničke literature. Reč je o brojnim bibliotekama koje se odnose na knjige za decu, ima ih naravno 18, zatim 65 specijalizovanih edicija koje su iz oblasti društvenih i prirodnih nauka, 38 izabranih i sabranih dela i 26 za univerzitete širom Srbije. Svi ovi naslovi koji se odnose na dela iz književnosti, istorije, medicine, leksikografije, psihologije, pedagogije, sociologije ili filozofije su sjajni primjerci za svaku kućnu biblioteku, ali zašto da ne i za poklon. U okviru sabranih i izabranih dela, Zavod za učbenike je objavio izuzetne naslove najvećih srpskih umova, pre svega Nikole Tesle, Mihajla Pupina, Stojana Novakovića, Bogdana Popovića, Mihajla Petrovića, Josifa Pančića, Milutina Milankovića, Stevana Mokranjca, ali naravno i Ljubomira Tadića, Desanke Maksimović, Grigorija Božovića, Branka Ćopića, Milovana Vitezovića i Dušana Kovačevića.